što Pirot i ovim ovaj, stipendijama dokazuje da jeste grad sporta. Mi smo sjetite imali jednu kampanju koja je govorila o Pirotu kao gradu sporta, gde se mnogo velika pažnja obraća i na sportske klubove, ali i na sportske ustanove, kao što je sportski centar, ali pre svega Pirot kao grad koji u sportskoj infrastrukturi prednjači u odnosu na ostale gradove jeste i činjenica da je, ja sam na otvaranju bazena rekao da on ima dve važne svrhe. Jedna je turistička zvezdica koju stavljamo kada govorimo o gradu, a druga je i rekreativni sport i zaista prevencija i promocija zdravih stilova života. Ko će bude veći promoter sport i zdravih stilova života ako ne naši stipendisti? Želim da kažem da u našem budžetu u ovoj godini je bez malo 135 miliona dinara odvojeno za sportiste. Znači, gde imamo sportski centar sa 150 miliona dinara, gde imamo sportske organizacije sa 82 i nešto miliona dinara, gde imamo podršku predškolskom i školskom sportu sa 1.800.000 i 756.000 u ovim stipendijama. Mi ćemo ove godine dodeliti 12 stipendija, izvinjavam se, 12 godina dodeljujemo stipendije, ove godine dodeljujemo 19 stipendija. Vi kriterijumi znate, znači to su postignuti rezultati na takmičenjima koji su prepoznati od Sportskog saveza Srbije, Ministarstva sporta i Olimpijskog komiteta, kao i učešće u reprezentacijama. Stipendije su rasponu od 2 do 12.000 dinara mesečno, 9 mesečnih rata, odnosno 18 do 108.000 dinara u zavisnosti od uzrasta. One stipendiste koje mi podržavamo jesu uzrasta do 26 godina. Ja zaista želim da čestitam svima onima koji su dobili danas stipendije, da im poželim, znači njima, njihovim trenerima, njihovim sportskim organizacijama, uspeh u daljem radu i da poručim svima koji se bave sportom u Pirotu da će sport i dalje biti prioritetna oblast u kojoj ćemo mi ulagati što kroz infrastrukturu, što kroz organizacije naše bazične ustanove, naročito školski sport koji ćemo i dalje razvijati i podržavati, predstavlja nešto što je za nas veoma važno.